donošenje odluka o prestupanju izradi lokalnog akcijonog plana zapošljavanja na teritoriji grada Pirota za period od 2021. do 2023. godine. Mi znamo, je li tako, da jeste veliki problem i države i naše lokalne sredine nezapošljenost i ovo je u stvari aktivno uključivanje i pomoć građanima, je li tako, koji su nezapošljeni, da se negde snađu, da nađu posao na predlog lokalnog saveta za zapošljavanje. Počeće se za izradom ovog plana i tu se planiraju sredstva u iznosu od 19 miliona iz budžeta grada Pirota i iz transfera Republike Srbije, to je oko 4 miliona i 700 hiljada, znači ukupno će biti negde oko 24 miliona za ove namene. I naravno, analizirajući efekte ovih akcionih planova koji su do sada rađeni, tu će biti program stručne prakse, zatim programi javnih radova, program samozapošljavanja i samo hoću da kažem da u okviru ovog programa pokazano je veliko interesovanje naših građana, tako da će tu verovatno biti opredeljeno više sredstava u odnosu na ranije godine. Zatim, peta tačka dnevnog reda nam je donošenje rešenja o davanju saglasnosti na nacrt javnog ugovora o javno-privatnom partnerstvu za poveravanje obavljanja delatnosti linijskog prevoza gradskog i prigradskog na teritoriji grada Pirota. Ovo je sada priča koja je pri kraju, znači grad ima sada javnog partnera, to je Autokodex iz Beograda i on će narednih 8 godina obezbeđivati prevoz putnika na teritoriji grada. Sledeća tačka je donošenje odluke o izmeni odluke o javnim parkiralištima i tačka koja je vezana za ovu istu temu je izmena odluke o naknadi za korišćenje prostora za parkiranje motornih vozila na uređenim i obeleženim mestima. Suština je ovde, recimo, da je došlo do pomeranja zona, ekstra zone, crvene i zelene zone, do proširenja tih zona, ali recimo ono što je novo to je da sada u ekstra zoni neće biti više dozvoljeno parkiranje više od 120 minuta, odnosno 2 sata i građani neće moći da uzimaju one dnevne parking karte. To je upravo iz razloga da bi se taj centar grada rasteretio, jer svi znamo koliki je problem u parkiranju. Ono što je meni bilo vrlo interesantno, to je podatak da se od 2010. godine do 2020. broj vozila na teritoriji Pirotskog okruga povećao od 12.000 na 22.000, znači skoro duplo više automobila imamo u odnosu na period od pre 10 godina. Dok se ne nađe neko rešenje, ili tako trajnije, da li će to biti neke garaže, verovatno će se raditi na tome, dolazi znači do pomeranja ovih zona i neznatno će biti povećana naknada, recimo parkiranje 1 sat u ekstra zoni biće 45 dinara, u zoni 1 crvenoj zoni 35, a u zelenoj zoni 30 dinara. To je nešto ovako najkraće što mogu da kažem o ovome. Biće tu znači i donošenja odluke iz imovinske pravne oblasti, zatim davanje saglasnosti na izveštaj o radu gradske uprave i gradskog pravobranilaštva, kao i svih ustanova na teritoriji grada. Potom imamo donošenje operativnog plana odbrane od poplova za vode drugog reda na teritoriji grada Pirota za 2021. godinu, donošenje programa održavanja nekategorisanih puteva na teritoriji grada Pirota, razrešenje, imenovanje i na kraju odbornička pitanja, znači vrlo iscrpan jedan dnevni red i veoma važne tačke dnevnog reda za funkcionisanje našeg grada.